Slušate vesti Stil radija. Na platou ispred sportske hale u Kostolcu u utorak 11. decembra svečano je otvoren prvi novogodišnji vašar sa tipiziranim tezgama. Ovo je prednovogodišnja manifestacija koja će pružiti našim sugrađanima da po ugledu na ostale gradove u Srbiji uživaju u novogodišnjim sadržajima, rekao je predsjednik gradske opštine Kostolac Seđo Krstanovski, zahvalivši se svim izlagačima i građanima koji su podržali manifestaciju. Gradska opština Kostolac i kulturno-sportski centar je krenuo sa organizacijom, zvanično danas je otvaranje i novogodišnji vašar se planira negde do 6. januara. Ovim putem pozivam sve građane Kostolca i okolnih mesta da dođu ovde na platovu ispred sportske hale da nas posete, da kupe nešto od suvenira i dobrodošli u gradsku opštinu Kostolac i na novogodišnji vašar. Na otvaranju vašara bile su i maskote koje su se družile i igrale uz muziku sa našim najmlađim sugrađanima, dok su malo stariji uživali u toplim napitcima i koncertu Hard Need grupe. Direktorka Kulturno-sportskog centra Kostolac Jelena Šamanc je tom prilikom izjavila da će novogodišnji vašar trajati do 6. januara i da će se u tom periodu na platou ispred sportske hale smenjivati razni programi, kao što su muzika uživo, druženje sa maskotama i Deda Mrazom, vožnja kočijama i svakodnevna muzika u popodnevnim satima. Slušali ste vesti Stil radija.